Ali gospođa ne igra. Dobar servis. I četvrti pojen 4-1. Drugi servis. Četiri, dva. Servis. Četirica se promjena. Ovo su njegove situacije, ali evo neće sada ne uspjeva. Čekajte Zorana kad dođe, ali mislim da nema. Servisu Jovanović, u Rijeci. Arko Žarković, dobar, njegove pozicije. 8-8.
Servis ribaltare Ljubović. Kaže sudija, eto! Ne, nemamo. Ajmo. Ja imam pozadije. Evo sada. 11-9. Rekli smo nema proslove prije nego sudija kaže da je to to. A, 11-10. Evo ga, prvi sekund, 20-10. Bravo! Idemo u broj 2. Sada da vidimo. Ne, nije izgledalo 100, nego direktno mreže vani. Sve je u redu. Darula Kureš. Drugi servis, Kurjaci. Bravo za publiku. Promjena. Neće Andrija. Vidla. Drugi servis. Neće poeta Kurjaci. 4-2. Per la Lupo. Tako gledamo me, kako finale. Bravo, momci. Tako je!
a bad man polish, you ain't pussy, baby. Da, zamoli poruku da dođe na teren slobodno i zapratite na Instagram i Facebook nalog TechMDE. Imaš me kako je, brat? A, brat. Oči moj. Sempre za ekipu Libertale. Back and forth and side to side. Pubblica da ne bi dobila disku s jednim, izvolite na tribine. Priđite, besplatno je. Neće pa je za Libertale. 9-6. Sedam Pavlina. Edge. Julija. Ode Kurije. U tekolu je najbolje napraviti ovakvu grešku čista da poklonite poen. Nešte ručki. 12-7. Idemo. Odlučujući set ovdje se igra na 2 dobijena. Sada imate pravo na time-out. Sad idemo u odlučujućem setu time-out, 1 minut, ukoliko bude ovdje 11-11, igra se na 2 razlike u odlučujućem setu. Treba da mi kažete ovako, Čiko griješi, tako dobar dan kad je već spavano, odmah govorite dobro večer, dobro večer, lako večer, kako se zoveš? Ili kako ti je lijepo ime, ali je momak, a sestra, jel? Kako se zoveš? Uvijek ti, a djevojčice? Irina, a kako ja drugove imam, mnogo lijepi, zgodne, oni su strašni, ti su neki futbale, neki košarkaš nešto. Čudiste, ja se izvinjavam. Judo koristimo samo za druženje, judo i karate. A je li Julija nešto trenira? O, Julija, plivanje Julije, želi da bude kao sirena. I bit ćeš samo trenira i to je bitno. Tako je lijepo. Krećemo, treći odlučnički set. Evo
Mortale, odličan je Žarković, u ovom poenu izvukao nemoguće. To je drugi servis. Servis, poen sada. Promjena. Željko Janković, sjajno, prvo dobar prijem, pa onda dodavanje Ljumovića i neka je dobar poen. I evo opomena za Svetitelja Ljumovića. Dobro, idemo dalje. Drugi servis. Ponavljamo, kaže sudija. Drugi servis, Kurjevci. A dvije greške, poen za ekipu Limortale. I ovo se dešava i najboljima. Čekaj, samo polako. Da se konsultuju kolege. Samo polako. Mali specijalski, budemo prošli. Šta kaže sudija? Poen Kurjevci. Poen Kurjevci. Moramo pratiti šta kaže sudija. Može Boskuvić, ajde! Bravo, finale! Zakuvala se! Nada! Serena c'è Željko Janković za Limortale. Ovdje golu, dobar servis, pola poena. Evo sada izviri, 7-4. Resto. Poen Kurjevci. Dobro je napao Žarković, ali vidite. Drugi servis. Šesti poen Kurjevci, 8-6. Servira Andrija Jovanović, Kurjevci.
Bravo prije svega za poštovano Slavnika, a evo pojena za Libertale, 9. Sedmi pojen Kurjaci, 9-7. Time out. Kurjaci, 1 minut. Shake your body like a belly dancer. Hey, drop it down. Just like you touch the ground. Don't shy, girl, don't answer. Shake your body like a belly dancer. Hey, drop it down. Just like you touch the ground. Don't shy, girl, don't answer. Shake your body like a belly dancer. Dobro, dalje. Može publika, ajde! Ide ljubavi, za Libertale servis. Bueno, Libertale, 10-8. Nemamo ljubav. Drugi servis, kaže sudija, izvolite polako. Na poene do titule Libertale. Može publika standing ovation. Drugi servis. Alo, da će ti crveni. Neće poen za Kurjaci, 11-9. Sada će se igrati Kurjaci, Marko Žarković. Mora publika sada da zaživi. Yeah. 11-11. Prističemo na dva radnice. Nevjerovatno. Ali imamo da se igra još. Ekol! Kaže sudija stvar Ekol, jeste, to se vidjelo. Kako Gičić, igra se. Zaporjak je 12-11. Promjena, rekli smo na dva razlika, Zurčiški set.
Igramo. Nada, mislim da će ovih 400 € ići kod mene kući. A mislim da je to pravo. Pošto možete ne mogu još da govore. Znate, kad se lice grabe, trećega je. To i meni je prijatno, lakano. Drago mi je bilo što se družili prijatno. Ne bez tebe. A bez GC rekao sam ti da je bio faul. Igramo, nema više opomena. Sudija Salečen. Da vidimo. Mora publika da daje podršku slominosti svoje u meni. 13 takvijest. Juma za meč. Servis.